Uz direktno posredovanje preko Nacionalne službe za zapošljavanje filijale Šabac 1200 ljudi je pronašlo posao, od njih 125 su osobe sa invaliditetom. U 2014. godini očekujemo da ćemo iz budžeta dobiti 2 milijarde dinara za aktivne mere za zapošljavanje, od toga će 700 miliona dinara biti upotrebljeno za lokalne akcijne planove zapošljavanja. Tako da se nadam da ćemo moći da sve što smo predvidjeli zajedno sa lokalnim samoupravama sa naše teritorije, da ćemo uspjeti i da sprovedemo u narednoj godini. Poželio bih svim građanima opštine Šabac i uopšte u Srbiji puno zdravlja, sreće i pameti u 2014. godini i normalno više poslova da se naši građani zapošljavaju.